Hej ljudi, pozdrav, Šaran ovdje. Prije nego počnemo, želim vas podsjetiti da je slušanje ove epizode vašeg omiljenog podcasta omogućila naša vjerna Patreon eskadrila, P-Brewery i Printmania. Jedina financijska pomoć koju imamo je raja sa Patreona. Podrećete na CV jednostavno pretplatu na servisu Patreon na adresi patreon.com arnelsaric. Dakle, patreon.com arnelsaric. Donacije počinje od samo 1 dolar mjesečno. Doniranje je sigurno, jednostavno i brzo, a nama znači iznimno mnogo. Podreškom na Patreonu podržava te sve podcaste iz radio produkcije, rad portala izvan svake kontrole i onaj koji kuca, te ostale projekte kojima se bavim. Pi Brewer je jedna od nama najdražih krav pivovara iza čeg nastanka je mladi panker Cane. Pive su im super ukusne, prave su limitiranim količinama i brzo rasprodaju. Zato nemojte čekati niti časa. Naručite Pi Brewer i okuse i obradujte nepce pozivom na 061094686 na adresi pibrewery.company.site ili putem društvenih mreža na at pibrewery. e Dakle, ako cugate, cugajte odgovorno i kvalitetno i brewery. Printman je specializirani print shop u Sarajevu koji nudi usluge printa na razne vrste materijala, a mi volimo da kažemo da su to tri sjajna momka naša raja, Deni, Aydin i Neven, koji zaista voli svoj posao i koji kontaktiramo kada god treba nešto da printamo na odlične majice, dukserce, stikere ili platna. Posjetite ih na adrese Brčanska 17 na otoci u Sarajevu, možete ih pozvati na 062-891-189 ili im poslati poruku na društvenim mrežama Facebooku i Instagramu at Printmanija okay? dovoljno reklame, uživajte u novoj epizodi. Pozdrav, Raja, koja slušate ovo što čujete već davno snimljeno, ne, snimljeno nego sa zakašnjenjem snimljato, čujete. Snimljato. Snimljato. Ajde, valjda sad radi. Valjda radi. Aj radi. Dobro večer i dobrodošli u koje izdanje? Jo, po Evo, ne pojma. ne pojma Niti. Ne 50 neko izdanje. 50 plus, hajde. Punk terpezari, ko zna koji je po redu. Evo, striktno smo sada došli. Četvrti je mart. Prošli smo dane zavisnosti. Odmah na početku. Opet u zavisnost. Šta tebi znači dane zavisnosti Bosne i Hercegovine? Slobodan dan, nadam se. Eto, vidiš. A bio je? Jel bio je? Pa bio, je bio, je. Pa bio je. Je, je, bio Dobro je, dobro je bio. Dobro je zapo. Pa to je dobro. Bio je nekako spojio se slobodan dan sa dobro je, zapravo. petak, sa subotom, sa nedeljom. Onda smo otišli u Tuzlu, tako. bili smo u Tuzli, bilo nam je pravo, dobro. I večeras nemamo tema, jel, da, je li tako? Je nemamo, imamo? evo. Nemamo evo oko. teme. malo, bilo je tema bazni metali. Eto. Festival koji je metalski, a zapravo nije On metalski. A zapravo svirali panker. A svirali panker. Da li to znači da u Bosni i Hercegovini nema više metala ili da su pankeri potrebni da bi bio pravi dernek? Ko što su narodnjaci po nekoj priči potrebni da bi bio pravi dernek? Hmm, postoje se više pitanja. Metala ima, ja mislim, mislim da ga je bilo. Hmm. Ja bi ga onda više bilo metal publike. E, vidljivo što je okej, okay, jel, dobro je vidjet. Tu zla je ipak. Tu zla je u pitanju. ovaj, iako nepoznat klub je možda nedovoljno promovisan festival sam po sebi. Nisam vidio plakate. Mislim, na mrežama ne znam koliko je bilo promovisan. Možda bi se složio to da ono za, za dobar denek fali onaj punkira ili punk mm -hmm, bandova. Mm -hmm. I fino je bilo vidjet Popi Klopoč i Home Conflict i Pičke vrište kako tako psuješ? Jebi ga. Odakle ste što pičke vrište? Tako ga majka rodi, takav ću i Iz, iz Hrvatske su. Iz Zagreba. Iz Zagreba su oba benda i Hong Kong. Melodični punk, je tako pičke vrište? Pravi kalifornijski. Punk koji, koji ono svaki put sad sve više kontam da su Zagrebčani. Mislim, posebno Zagrebčani, čitava Hrvatska scena, ali posebno Zagrebčan su ono, do krajnjih granica odrasli izgleda na tome, pa su to doveli skoro do savršenstva. Pičke, Tak, pa vrište. <laughs> Hajde što se pičke, no, al što vrište. I znaju vrištati. I znaju Aj, baš me je jedan drugo, na. Sve što znaju je vrištati kao pičke. Tu zlak pitao prije ona, prije nastupa ta dva benda, to je znači u subotu, Aha. već 2. marta. Aha. Kako su ovi pankeri, on ja što ja prvo odgovorio, znaju svirati. E pa to je jako dobro. Kao ka, te panker koji znaju svirati, pa rekao ne ne baš ono znaš, ono, ok, razumijem s koje pozicije ti govoriš, ali ovi ljudi fakat znaju jebo je više tu u... poziciju. A, jebo tu poziciju, jebo tu mantru, rekao bi, ono. Znaš ko je mantro to? Znaš, ono, 20 godina, šta, ono, drljat, znaš. Znaš ko je mantro to? Znaš neš... ko je mantro tu glupost? Tu glupost je mantro <hli> neki Ne, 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 ma ne, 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 ne zajebanci su na stranu. Sada vidim kod uh, svog jednog kolege, bišeg novinara, kao izjavu Brusa Dickinsona koji govori kao pop muzika je kao optional, kao nije toliko važna ako ne slušam kao Taylor Swift mogu da normalno prođem kao onaj bez ikakvih problema, ali kao heavy metal je ono kao muzika koja se veže ljudima za živote i tako dalje. Kon tam, pizati materna, Maiden je najveći pop koji postoji, Dakle, Maiden ne samo da je najveći pop koji postoji, nego ta jebeni patuljak u spandeksu. Može da kurac popuši jedno je Taylor Swift koja je milijarderka prva registrovana koja ne samo da pjeva, nego piše svoje pop pjesme. Koja je recimo drkala Spotify kako ga niko od te cijele industrije nije drko. A Bruce Dickinson je toliko ozlojađan i mali kepec sa plaštom koji ono kao da je ispao iz Dungeons and Dragonsa je rane. Koliko me taj frajer nervira. Dakle, može jedno popušiti onaj dren Paul Dijanu. Dakle, taj frajer jednostavno nema nikakve, ono, ne, ja ne mogu ušte da počnem da pričam gdje Počinje i gdje završava moje gnušanje tim likom. Znaš kako ja gledam Maiden? Maiden je kao vanila. Maiden je kao milkshake od kojeg dobiješ diareju. Maiden ti je otprilike za sve ljene ljude. E ja slušam Maiden i da vičeš maiden, maiden, i onda vas ima puno, to su ono, isto ona hrpa ljudi kad dođu pa biju, na njihova ni 40, biju jednog lika. Naš, I onda ti kaže, dobro, šta još slušaš od Ko metala? Koji pesma je Antitodora. E, šta ti još ono, slušaš od metala? A ovako te pogleda prošli fan maiden i kaže, maiden, maiden, i udara su prsa. Jebo vam maiden, mater vam jebo. Mislim da nije ovaj drug, da ga ne uvalimo, ono, fan maidena, znaš. Pa ne, nego Samo znaš Samo ima tu poziciju je... metalca kao ono, punk, jednako Ma nek mi nevađaju, kurac, ne nek mi kurac ne znam, svira, znači. Eto, nek mi sam kurac ja rekao odmah, vidiš. Evo ja Znaju ne znam, nek, ti, nek mi kurca se napuši. Šta ba, kakva je to ba priča? Glupa. Glupa priča, pravo glupa je rane. I Dickinson ima tu istu priču, Guardianu je kad je razgovarao sa Frankom Turnerom, uh, za punk ne trebaš znaš svirati instrumente. Šta pričaš ba, debilu, debilu? Ja, glupa priča. Mislim, glupa priča, kada daš taj narativ veoma često se vrti ja, pa, ono, i, i živje. i, živje. Živje. I kretinski je. Realno gledano. Ono, evo ti uzmi propagandi. Ma ja uzmi, znači religion, uzmi, uzmi je redom. Znači. Uzmi no effects, uzmi no koji je napisao svi To što se to što, oni zajebaju. To što je neko voli ne voli. To što je, da se razumijemo, punk. Sviraš, -tru znam, trubu, pjevaš back vokale ili... je samo veoma pristupačna muzika omladine. Njena ljepota je bila u tome što je dopuštala svima da se okušaju. To što raznorazni maidenovci bili fenovi, bili članovi jebenog maidena, misli da su ono boga dotakli za mude jer su boli kurac. To apsolutno nije garant dobre pjesme. Dobra pjesma može biti ocirana na dva tona, dobra pjesma može, biti ocirana na tri hiljade tonova. Hoćemo li zaista pričat bez ikakvih emotivnih narativa? Ja ga imam, stvarno jebem se za maiden. Hoćemo li koliko ima heavy metal bendova koji su zaista uradili više od Maidena možemo ako želi neko da se javi ma, sa mnom dono, da se napiže hrava mislim bare, e to je barem barem ne bi trebalo biti e to je problem kod metala zašto zašto ja mrzim jebeni metal Zato jer postojite kao svete krave koje ne smiješ dirat ne diraj me, ajde, ne diraj panteru. Šta pa ne diraj jebenu panteru? Imam pravo da diram jebenu panteru, dakle prva stvar, Filan Selmo jebeni rasista, narkoman, alkoholčar koji se kurčio sa zastavom uh, koja je obilježavala rasističke napade i uh, robovlasništvo. I vi meni govorite da ja ne smijem slučajno da dotaknem panteru. Ja sam bio fan pantere, da se razumijemo, srednja cijela škola, ja sam slušao, uh, ne znam ni ja sad onaj koji su mi, ne mogu više izmiješano, mi je sve, sve u glavi moguće, ali sam slušao, imaju i scene snimljene, dakle da neko sad ne, ne misli da će izvući pa da će nešto rad sa tim. Ja recimo sad pjevam sa Ormusom Šeksis iz ja pjevam o Domination s Ormusom u, u Domu mladih i tako dalje. I kad, kad imaš 16-17 godina, kad ti ono, samo testi A To je prvo na što znaš, ćemo naleći. Tako je, testi se Tako je, tebi su testi razvijeni, ali mozak nije. I onda u tim slučajima slušaš Panteru. Mm, pa ti da i mm. e naš ali hem malo da razmisli hem on da san razmisli ti ovaj zašto ljudi zašto postoji kritika tih bendova na određeni način. Znaš, ne sviđa se... Ne postoji bez razloga, nego ne... veoma s dobrim razlogom. Sa, ra naš. sa, jako dobrim razlozima, znaš, i mene nervira to što se dopušta Dickinson i svjetski mediji, zato jer im trebaju klikovi ko što razlači onoga jebenog bastu i Dave Mustaina. Basta je ovaj, kak se zove, jebe mu mater, musim, što je izbačen iz Dave, iz, iz Megadeta, zato jer je drko pred nekom maloljetnicom na kameri, mislim, glupost potpuna, debil je frajer, ali ono razlači ih od nemila do nedraga jer te su vijesti klikabilne. Poenta cijele priče je da Dickinson ba nema šta pričat Haveru, ba šta ti pričaš o Taylor Swift, šta ti pričaš o panku, šta si ti uradio panku, šta si ti uradio u bilo kojem svjetna Na kraj kreva ba njegovo mišljenje o Taylor Swift je neznačajnije od mo mišljenja o Brusu Dickinsonu, samo i on i dalje je ogorčen. Haveru ba šta ti je si dobre glave. Konta što mi pravo ide na kurac, a realno gledano ja ne znam evo nek mi, nek mi se jave fenovi od 2003. -e i brevnju albuma uh, Iron Maidena, ja stvarno ne znam da su oni izdali nešto što je vrijedno pažnje. Taj album je bio odličan, ali 20 godina su kurčinu izdavali, dakle naj se puku senđucu, kako se zove, najzadnji album, album traje ovako dva sata, jarane, ba, jesi normalan ti, ba, rif salate, si olik, umjesto da su sjeli s nekim producentom, znaš kako ja imam možda oni uzmu producente koji sjede sa njima, samo kao dobar, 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 oh, govori bravo, to, oh my vrti, god, vrti, bravo, vrti, vrti, bravo, to, ja. ide, nema dobro Pa naravno nema rika više. Nado duže ba, na, ba bramo, kontaš? A, nema rika da ti kae, sić. Ma ja, buba ne može. Ne može variti frt više 10 minuta u. Albo ne vrti naš. jedan rifon vrti ba, 500 rifova, ba debil ba, ne znamo ni jednu pjesmu, ba. Albumu izlazi pri album izlazi na jedan. Rubine je producirao. San buba izlazi Frero album ba na sedam ploča, ba jeboti album mater ti jeboba. Kontaš? Nije mi jasno Jebem Ti iznervirate na početku. Ne, nisi me iznervirao, nego me je, iznervirao ben, majmun koji kontaš i mrzim te jebene metalske izdrkotine gdje su te zlatne metalci. Imaju metalci sjajnije stvari u, u, životu. Ja volim heavy metal jer je muzika bila koja je, ne znam kako da ti kažem, puna energije. Imala je oštrinu koju, recimo, punk ima na jedan određeni drugačiji način. Dopuštala je da se vizija i mašta širi na različite strane. Ali jebe mu mater ako vam je vrhunac metala, medeni, i pantera i metalika, jebite se. Ako vam je vrhunac, da, evo, da, da me neko krivo ne razumije, ako vam je vrhunac rock and rolla, samo da mi ponavljaš Ace of Spades i samo da mi ponavljaš ACDC, jebova si Motorhead, jebova si ACDC. Nema zlatne teladi, ne smije je biti. Muzika treba da te podučava, da ideš dalje, da vidiš više, da otkriješ sebe. E to je moj problem. Meni je problem kad ljudi koji su odrasli osobe viču viću Maiden, Maiden, jeboti Maiden, mater, poslušaj Taylor Swift, ba, poslušaj nešto, poslušaj otkri nešto drugo. Poslušaj Inner Sanctum. Poslušaj bilo šta, poslušaj Inner Sanctum, poslušaj, ne znam, nija koga sve ne treba poslušaj. Realno gledam, hajde se vratimo. Evo, poslušaj, u... pičke vrište poslušaj, comfort. Pa poslušaj. Znači ne kažem, ne kalifornijska škola iz Zagreba. Ne treba ti se svidjet Ne, pa ja, treba, ne treba se, se svidjeti, Samo poslušaj. Ne kažem da, da ono kao moraš slušati, nego poslušaj. Pa naravno, e, to je moj problem. Poslušaj pa odbaca kod sam ne Ja sam, skažen, ja sam slušao godinama i Panteru i slušao sam i Maiden. Poslušaj. Slušao sam jebenu kompilaciju, imao sam neku kompilaciju Maidena koju sam toliko vrtio na diskvenu da sam umro. Znam da je počnala sa Aces High, pa je na nju išao Brad Child, pa je išla Brave New World. Pa to sam slušao, brate. Pa ja, si... imam CD, uh, Mrio, DVD. A ja, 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 ne ne ja, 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 Da. mislim, čuvam svoju majicu Maidena. Pa eto vidiš, iz osnovne, majke Iz osnovne škole. Pa gadiš mi se, ba je. Vidjet ću, ako, čuvam u ramču, pa ću pokloniti. Super, hvala ti. Za useljenje. <laughs> Ma ti pa u kurac. Mislim, stvarno, jel fakat slušaš Maidene? Ne slušam Maidene, ali imam još uvijek. Slušaš Panteru? Ne nikad nisam. Nis nikad. Što ne slušao Pantera? Pa nisam, jedan sam nije legla kad sam poslušao pa nisam. Imao neki. znam, ima ona pjesma, ima dobri pjesam. Znam Cowboy from Hell, al tako. Yes, ima Walk, al tako. Ima Walk on Homeboy. Dobro, odlično. Ta je ono inovacija bila mu. Pa Dimebag, Dimebag je dobro. Dobar gitarista. Svi su on dobri u svom, u svemu osim filonselmu u glavu. Tako. Da se razumije. Složio bi meni znaš, nikad nisam rekao, oslušao da kaže, ej, ja sam slušao Ja za sada to svuda naučio jer se svuda vrtla. Uh -huh. I onda sam naučio da je to Pantera. A vidi, znaš što je meni znam isto... Znam od te dijelove na bubnu. Samo što nikad nisam, pa kad sam slušao da kažem, e, ja sam fan Pantera. Znaš, znaš što se, se meni isto zna, zna desiti? Meni se zna desiti, recimo... A Maiden je jesam slušao, recimo, za razliku od Pantera, jesam slušao Maiden. Jeboti sebe, što? Pa ne znam, to mi je osnovno bio nekad kad sam... Pa ja, kad si mali, kad nemaš pojma o životu, pa slušaš Maiden. Prvo sam otkroz bil Maiden šestom osnovne, nekako su me jedan došli do mene. Onda sam dobio DVD Rockim Rio, mm -hmm. on sad imao koncert. Rocky dva miliona ljudi. Dva miliona ljudi, onda imam prijatelj, evo DVD, mm -hmm. smo tada gledali DVD-eve, i onda je rekao, evo ti majica poklenja. I sam imao majicu Medina, zato što Čelvić. je mene tad značilo, jebiga Kako da ne? jel li onda, Ima, malo sere im sad? Punk rock saved my life. <laughs> A ja, i onda ti je punk rock spasio od <laughs> I onda je došao skate punk. A ja, Mislim, i ono na kraju kreva ima ona odlična pjesma na FX-a gdje su, gdje su ono i zajebavali. Ima gdje su, je. Kada gdje su, su zajebavali. To, uh, to je ono Bruce, na Paul Dijano. Jes, je Bruce Paul and Eddie ili, uh, jes. Bruce Paul. Paul. Edi, ja, Eddie. Bruce Paul, Eddie, ja. Yes. I super je pjesma. I nakon te pjesme je se ovaj Starkelja ja našao da nešto podjeba. I šta ba podjeba je, šidi ba vozi kanader, jebote, otac te jebo kontaš. Mislim, frajer je ono <laughs> debilan. I na kraju krajeva, da se razumijemo, Sarajevo je savršena malgam Brusa Dickinsona i Phil Anselma. Ja kad vidim prošnog sarajevskog mentalca, ja tačno vidim onu, onu tupost u očima koju imaju njih dvojica, ponavljujem, Mudin, dira, mudin, dira. I onda ih najvratni ima i koji i salutiraju nacistički. Pa ne, malo pa... Confederate flag. Pa naravno, pa znaš, jedan od, tih, jedan od tih omladinaca koji su sad na moderni, da muši, ne dajem reklame, ne zaslužuje reklamu, ali znam da sam onaj, da, da je postavljao kod sebe kao meme neki kao kad mi kažu da artist kojeg ja slušam... Ja sam ne kliknuo šta slučajno, nisam, nisam no, ja. Ide, sve sve normalno. Pa ide, no. ja mislim sve, čekaj, ide kad mi kažu ja kažu kad mi kažu da je umjetnik kojeg slušamo ono kao politically sketchy as ja, fuck. Svak... od ja, Oni odvajaju kontaž umjetnost od umjetnika. Pa puši mi kurac pa. Ma ne odvajam kontaž. Dakle, napušim se oba kurca. Eto, to je, to je moje mišljenje. Ja generalno ne volim metal publiku. Ko što ne volim moder, dosta punk bendova, a volim punk publiku, ne volim, volim dosta metal bendova, a ne volim metal publiku. Znaš, ili recimo se zna desiti, ako je bend dobra raja, ne znam da li se to ranije dešavalo, a ne voliš njihovu muziku, da zavoliš njihovu muziku jer su on dobra raja. Meni se to znalo desiti. Recimo Born from Pain, ja nisam mm -hmm. ljubite te vrste mm -hmm. hardcora, ali uh, Rob i ekipa, su stvarno dobra raja. Ja ih ne znam lično, al' sam bio par Mi puta smo na ih koncertima. Mi organizovali smo i radili. Kino Bosna, sloga. I tako divni ljudi. Ova, I oni, ko, jel, bili su i Born from Pain, a bili su i Pro Pain, jel tako? ja, oba benda sam ono, slušao jedna. Ma Pro jedna. Pain je isto legenda, ljudi ono, su stvarno. U srednjoj školi sam i slušao aktivnije nego sad ja bih nekako vremenom sve manje slušam taj hardcore. Mm -hmm. Taj nekako mi ne leži. Ja Ma ja, da, da ne govorim mačoistički, ali možda izražajno. Urban Instinct onaj dosta ovaj, liči na propane. Pa zato vjerovatno i ne slušam taj bend Ja. Ovaj, mislim i sad generalno ne slušam te bendove, tra, više mi sad u ovom trenutku govara pas, post hardcore nego... A šta je post hardcore? hardcore. Sto vi što? vrište. Pa ne, nužno. Ne, nužno. ne nužno. nego više je do izražaja uh, i, i, muzički stilom je drugačiji, znaš. Mm -hmm. Ali pro Pain i Born from Pain u to vrijeme, je veoma dobro bendovi. Ma ne, ne, onaj, stvarno dobro su likovi, tako dalje. Evo, procenca je upravo Daniela Natsk, piše, izbaciš vas u bojicu iz stana, prije svega nije ovo stan, ovo je studio. Dok su ovdje ovo dva... trepezarija. Ovo je trepezarija, izbaciš vas bojicu iz trepezarije. Upravo sad ovdje imamo. Izbaci mene, ja sam kriv, ja sam ovu cijelu priču pokrenuo nekako. Kako ti je bilo na baznim metalama? Prvu noć Hoću, nisi le. bio? Prvu Hoćeš? noć nisam bio. Dobro. Drugu noć bio, treću noć bio. Bio, ajde, sad ti malo pričaj, sam ja srao bukvalno 15 minuta. Može, može, ajde. Druga noć je najbolja noć festivala bila. Mm uh -huh. uh, broj publike, mislim, isto bio najveći drugu noć. Iako uh -huh. se radilo petko, o petko je ja, petak, prvi mart, mislim da je bilo najviše ljudi, mada se u toku noći zadnje treće noć popunio isto klub. U početku je bio totalno prazan, pa je svirka nije krenula u osam, ja mislim kako je krenula u petak, već je krenula kasnije, jer stvarno u osam nije niko još bio u festivalu, par nas je, možda 50 ljudi je bilo. I onda sam baš bio se sjebao treću noć, rekao, pa vidio što su dva metal benda, jedan iz Širokog brijega, jedan iz Banja Luke, dva punk benda, i srvatske je pa to je malo još šarenije, i kao, mislio sam da će to privući najveći broj ljudi, postoje se jes napunio, ali eto moji mojim možda subjektivnim procenama bilo više ljudi u petak, nekako, makar se vrtilo tu mm -hmm. stalno broj ljudi. Atmosfera isto bila veoma slaba recimo u subotu, tako da je kasnije nekako došla bolja atmosfera, a gledajući u totalu, bolja atmosfera je ranije počela u petak. Mm -hmm. Možda već na drugom bendu kad je Lopoč svirao mm -hmm. i onda je ostala takva do kraja ovaj svirke u petak, što, pogotovo kad je svirao lokalni Inner Sanctum. Prvo odlični svirači Evo to je recimo odličan metal Ja koju nešto nesušavam metal Ne poznajem najbolje scenu i žanrove Inner Sanctum je, je bio vrhunski On su baš tuzlanski On metal On su baš i dobar, dobar vibe Tuzlanski odlični svirači I baš su napravili atmosferu Vidjelo su da je publika reagovala mm -hmm. Dok recimo u subotu dok su svirali dva benda Široki Brijeg je bio band Hetrem. Hetrem i My Life Suicide iz Banja Luke je bila, prvo meni to nije leglo, drugo nije ne bila tolika atmosfera. E onda je poslije recimo došla, kad su pičke vrište počele i ovaj, Home Conflict malo malo drugačije, ali mislim i drugačije vibe bendova bio. Mm uh -huh. Ono, kalifornijski punk je bilo. Koji je to veoma uštima, mislim, veoma bučan, veoma uštiman. dobri setovi, nije bilo problema neki Bila je neka mikrofonija, ne znam na čemu tačno. Mislim da je sa gitarom u jednom trenutku bilo problema, ali ne znam da li na pičke vrišti ili na home conflict, jer se baš bilo začelo na jednom trenutku ovaj... Mikrofonija ostalo bilo stvarno vrhunski. Ono, pička vrišta je bi ga imaju za sebe staža i to se vidi. Home, uh, home Conflict malo drugačije i generalno meni vokal nije lego like dobro. Mm -hmm. Dobar festival, lego, ja drago mi je da smo uspjeli. Drago mi je da je ovako zapalo na 1. mart, da smo, da smo slobodni u petak, pa, pa da sam dva dana proveo, mislim, tri skoro u Tuzli. Nisam odavno bio već dvije, tri godine možda. Nisam nija pravo dugo bio u Tuzli. Mislim da sam bio 21. zadnji put, znači to je u stvari 22. početak godine, ali 20. nisam siguran, jer ga leto preko dvije godine. Tako dakle, mm -hmm. da mi je drago da smo ovo uspjeli, ono, bilo je fino vrijeme, što je samo plus, jer ja bi ga ja bilo, ono, svijetu, par Sarajeva, plus bendovi, ovaj, Raju iz Tuzle smo vidjeli između ostalog Sale i Sobson Šojsa. Jo, njega je uvijek drago vidjeti. Band koji više ovaj, ne svira aktivno, ali ja kada god sam u Tuzli, ovaj, se javim njemu, mi se vidimo, a vidjeli smo se pri par mjeseci na Tobi panku punku u Novom Sadu. Mm -hmm, Tako mm -hmm. da ovo čak plus ono vidjeli smo se evo, dva puta u pet mjeseci jeno, i čujemo se ono kada god možemo. Veliki respekt za Saleta, Sale Hobson. Meni je Sale rekao, kaže, nema me na ovim društvenim mrežama i želim da ti kažem, ako se igdje informišem svirkama, informišem sa nijeska i sve hoću da ti pišem pa nikako da ti napišem eto samo postavlja i dalje koliko možete i pište o lokalnim svirkama to s njegove riječi hvalat sale fakat znači uvijek mi ga je drago vidjet čovjek Me, ima mislim, jednu ima ima vedrinu tako dobru ima vibe, tako, dobar tako je tako mislim, ima dobar vibe dobar vibe ima dobar vibe dobar vibe a i svakako sale ko poznaje radi al hopson što se bio spoj te mislim straight edge mm -hmm. pozitivne filozofije plus hardcore ne on je stvarno Mislimo, bio a, taj hopson što se bio prosvetitelj u, u pravom smislu jer je radio kao nastavnik u da. školama imao Ima je sjajan blog samoubistvo jeranta je, uh, žao mi im aktivno više mislim ne vodi da ne vodi ga piše. ne vodi ga više i mislim, to me jako žao jer mislim da je on kao on, et, viš, što on nekad ne napiše nešto za ISK ovim bendoma koji mi ne pratimo? To bilo lijepo da... Pa ne znam koliko on napiše. stiže pratiti ono. A pa koliko dvoje djece i posla. Pa šta imam ja? Evo, imam, imam tebe, imam Lili, imam Lemija, imam, imam procen, ima mene. Ona ima sve nas, kontaš. Tako dakle, da, ja bih volio da kratko i slatko adresiramo... Sad, sad ti, onaj, kako je bilo kako je iz pozicije... Kako je meni bilo svirača? Svirača. Meni je bilo sjajno. Evo ako da ti kažem veoma kratko ja, i, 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 i jasno jer neću pisati neću pisati recenziju za ISK iz jednog prostog razloga što nemam, nemam dovoljno informacije, nemam fotografija, imam samo svoje vlastno iskustvo. Um, Nismo ništa očekivali, iskreno rečeno. Najbolje. Baš nismo ništa očekivali. Možda čak smo imali i neki pesimistični duh od onoga što bi inače imali iz jednog prostog razloga što se ja recimo sjećam Tuzle iz nekih ranijih perioda karta 10 maraka je prije bilo nenormalno Tuzla visoka cijena kaže mi Sale zini što mm. usred naše priče između bendova kaže Sale 10 maraka u Tuzli je nikad nije bila e, karta kaže e. on kad smo mi dolaz u Sarajevo svira mm. tom govori uh, sa hopskom choice-ma kaže mi smo bili znenađeni kad je karta bila 7 maraka mm -hmm. jer kad to Tuzli tad bilo nezamislivo da bila je 3 Do 5 malo. I to je bilo Tako to je. za tuzli. To je dugi ja na da pita on za popiki, za promociju ublehe, ja a govorim pa eto bilo je dobro subverzija bolji zvuk da stmara karta on kao da stmara karta znaš ja govorim ja bi ga ono ispo toga ne možeš pokriti troškove ne možeš više pokriti on troškove on govori kao pa ja kao ono i ovdje mi je bilo zanađenje ono kao da stmara karov prvi put u da vidim znaš evo ako ako lju, ako ljudi ja ne znam je ja znam ja znam zato jer smo mi organizovali neke koncerte u u u Tuzli i znam kad smo smo za bendove tipa Born From Pain stavljali kartu 10 maraka, odgovor neće da uđu. Dakle, aktivno dođu ispred, aktivno cugaju, neće da uđu. I to se nije desilo jedan put. To se desilo više puta, jer je Tuzla imala tu neku scenu koja nije htjela iznad 5 maraka da ide. I to je tako bilo. I ti si morao da računaš, ako recimo dovodiš Sarajevo Tuzla, morao si da računaš recimo da u Sarajevo staviš veću cijenu karte, manju cijenu karte u Tuzli i satim si morao ići i to je tako. Ovo je značajna i jako pozitivna promjena iz više različitih uglova gledano. Međutim, evo da se držim ovoga kako sam ja vidio bazne metale. Prije svega nisam očekivao toliko ljudi, nisam očekivao ništa po pitanju zvuke, nisam znao gdje dolazimo. Jedino što sam znao je da Festival organizuje Danil Babović, to je čovjek s kojim se znam dugi niz godina. 2018. godine smo bili zajedno na jednoj kratkoj BH turneji. On je u međuvremenu sa pozicije basiste No Rulesa, tuzlanskog koji sada funkcioniše u Sloveniji, otišao i sada je basista Helem Nesea. Dakle, sama činjenica dati ti zvuk i organizaciju radi muzičar, ti daje određeni garant u odnosu na to da ti radi kafanđija. Što se osjetilo u tonu? Tako je. Što se I sad, mi smo došli tamo, sve što smo dogovorili, sve što smo s Denilom dogovorili, sve je bilo ispoštovano na najbolji Najprofesionalniji mogući način. Dakle, veliki respekt za cijelu ekipu bazi. Imali smo jako kratku tonsku probu jer se žurlo. E, međutim, toliko nam je zapravo i bilo potrebno vremena. Neki desetak minuta. Kaj dakle, dobar tonac, to je glatko. Bukvalno smo mi znamo šta trebamo, on zna šta, šta nam može poniti. Naš smo se na zlatnoj sredini, bilo je fantastično. Ono što je bilo neugodno iznenađenje u jednom trenutku i što se nije desilo, uh, vidio sam već da postoji komentari da se desilo jednom bendu, nije se desilo jednom bendu, svi bendovi su dobili skraćenje Setova od, trebalo smo da sviramo, ja mislim, po 45 minuta, međutim, na dan održavanja, došlo je do odluke koju ja stvarno podržavam i pozdravljam da se svira po pola sata zato jer je noć ranije dolazila policija, zvali su komšije ekipa koja je bila na koncertu izlazila je vani, pušla je, derala se hrpa, problema i naravno da ne bi bilo hapšenja, da ne bi bilo kazni da ne bi bilo ničega sličnog, baza inače ne dopušta pušenje, dopustilo pušenje na gornje spratu jer je klub dolazio u podrumu i rekli su, molim vas po pola sata Što je meni bilo nikakav problem, dakle najveći problem koji sam ja imao u tome trenutku je bilo kako skratiti listu sa 40 minuta na 30 minuta. I kad smo izašli nismo bili sigurni da ćemo to da uradimo, bukvalno smo rekli Denilu maši nam 5 minuta prije, mahni mi, mahni mi. Još znaš dvije pjesme i to je to. Tako je. Tako je. I na kraju se desilo kad je on rekao, ne znam, dvije pjesme. Ja sam znao da imamo tri kratke, odsvirao tri kratke. Mislim da ne bi bil nikakav problem da osviramo i Nozdrvu, s kojom inače zatrojamo set. Ali zašto bi se ja dovodio u situaciju da ben nakon sebe Ne, odnosno da drkaš njega. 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 je. A onda Aben posle sebe. Tako je. Aben posle mene je bio Inner Sanctum, dakle dok mi siđemo s Bini, dok se oni postave, ja moram imati poštovanje prema svima. Band Paraliza Buđena iz Sarajeva je napisao uh, jedan status kod sebe javno, pa ćemo nekako adresirati to javno što su napisali. Ja ne znam ili ti imaš to negdje na mobitelu. Uh, Aha, imam čak. Ja, ja nemam kraj sebe. Imam. Jako zanimljiva observacija benda koji je uh, startao prije koliko već sad? Pre dva mjeseca. E, mislim, sa, prije dva mjeseca svirkama. sa svirkama. Pre pola godine su objavili u, u augustu su objavili 223. album Košmar, koji je e, evo, da odmah se razumijemo, meni jedno od najzanimljivijih, najintrigantnijih metal dijela koje je objavljeno u Bosni i Hercegovini. E, mislim da je vizija, umjetnička vizija e, frontmena koji je zapravo i nekako alfa i omega tog benda Tina Marjanovića oprilično zanimljiva. Čini se da njima nisu sve te onaj situacije koje se izdešavale bile najdivnije na svijetu. Hoćeš ti pročitati šta su objavili na Instagramu, ja mislim jučer Instagram ili danas. Instagram post jučer. Juče. juče, 19 hours ago. Ok. Mislim, juče ili jutro, su, ne znam, juče, valjda. Ok, ajde čitaj. Kaže, naša prva svirka van Sarava je bila sve što nismo željeli da bude nastupali smo u skoro praznoj prostoriji. A izgleda da je naša jedina uloga bila signalizirati na dolazovićim posjetiteljima da je festival počeo kako bi se okupil za bendove koji su nastupali nakon nas. Zahvaljujući nepotrebnom požurivanju tijekom nastupa, smo morali zbaciti dvije pjesme koje su bitne za progresiju i koncept izvedbe. U biti umječki aspekt je potpuno zapostavljen i bezdušnom organizacijom se emocija i struktura performansa potpuno izgubila. sad ovo Čekaj, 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 ajmo, ajmo, ajmo dio po dio Ajmo dio po dio jer ima tu toliko stvari Ovo i... ostalo nije, jer, mislim hvala što ste došli Vidimo se za dvije sedmice Eto. Ali ima ja mislim zadnja rečenca Koja je također popriječno Kao zadnja rečenca Srećom za manje od dvije sedmice imamo novi nastup Na kojem ćemo kako public tako i sebi pružiti bolji doživljaj vrijedan vaše pažnje I naše kvaliteta Jesu pročito ono za bezdušnu organizaciju Ja yes, sam bezdušno yes, razvacar ja, yes. pospomenut. Mm -hmm. Ja. I evo sad, Even. dole, sad dole ima nekih Mićmo sada uči, uh, komentara. Da, mi ćemo sada ući u poprilično ovo, hajmo reći, uh, muljavo područje gdje ćemo biti nazvani ili seratorima ili bilo čim. Sve što čin. smo ranije već bili. Ja, što smo Sim. bili. I ja bili nekako, ostali bit ćemo. Ja nekako prljam ruke opet, ali neću i, neću i toliko prljati. Ti kao posjetilac jesi bio na prli izbuđenja? E, bio sam, kako nisam, pa odmah smo ušli. Je li mi smo bila došli... prazna prostorija? Mi smo ušli u klub, mi smo došli u klub odmah tad, 15 do 8 smo došli, 5 do 8 smo došli u klub. Dobro, mi ušli smo odmah, dakle, došli ste na prvom početku, bili ste na prvom bendu. Pa, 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 paraliza je bila prva. Dakle, bili ste na bendu. Bila je. što znači, govoriš o množini. Sva četiri benda. Mislim, svi mi koji smo skupa došli smo bili okay. nas. 4, 5, 6, ja. 6 ljudi. Dakle, već je bilo šest ljudi što anulira priču o raznoj prostoriji. Eto. Šest <laughs> već je od nula. E, dobro. Ja onda sam također vidio neku ekipu iz Srbije koja je došla da ih podrži. Kojima markantni se, mladići. Kojima su i zahvali. Kojima Neko su i Super. Super. Odlično svaka čast. Tako je. I sad se postavlja jedno pitanje. Da li ti kao osoba koja ovo gledaš sa strane, kako, kako tebi izgleda ovaj cijeli post? Kako ga ti doživljavaš? Pa, kao publika. Ko je de iskreno. Ono, nezahvalno, bezobrazno. Eto tako. U, mm -hmm. u naj, najkraćim crtama. Reči. Šta te, šta te najviše trigeruje? Pa, trigeruje me jebi ga čitav, čitava postavka gledanja sa visine ovog posta. Mm -hmm. Naš, za band koji je izdao album prije pola godine imao par svirki od započeti prije dva mjeseca. Dvije znam, svirke. Dvije svirke započete prije dva mjeseca. U Sarajevu. U Sarajevu, obje. U centralnoj Sarajevskoj općini. Ovaj, ne, ne znam kako drugačije da gledam. Ono, šta su očekivanja? Šta hoćete da utuzli vas gdje, gdje prvi put čuju za vas? Na festivalu su koji, koji se odvija prvi put. U prostor za koji mnogi je zlanke i Tuzlaci nisu čuli. Šta hoćete? Šta 200 ljudi? Još te Kako da se... Gdje je 1000 ljudi uopšte u BH? Dođe li na svaku svirku hiljadu? Uh, dođe na svaki bend na svaku svirku hiljadu. Neovisno je li bend svira mjesec, dva, pola godine, dvajest godina. Dođe na kontru. Dođe na, evo, ne znam, hajmo recimo na Palm Bet. Mm -hmm. Koliko bilo? 500 karata. Po. 450, 450. 500. Prije, u piku te, u piku te, te scene. 4. Dva, koji, 4. februar 2009. Ja, znam da sam ja ujutru išao u prvu smjenu. Ja svirao. Ja ti sam bio predrkupa. Tako da ono, koliko je dovoljno? Gdje je, koja linija? Čime je bil zadovoljno? Mhm. Mm Prazno, zvuk je bio dobar. Možda zvuke za njih nije. Bije, okay. ako, ako, ja sam imaju, čak prepoznao pjesme. Zvuk je bio dobar. Bilo je to. Jer čak sam ja Danielu, organizator mm -hmm. u jednom trenutku rekao joj, moš malo ono, malo je prebučio i ne čujem baš vokal. Na mm -hmm. što on reagovo na svom, mm -hmm. kako da kažem, screenu. Koji A, digitalna mixeta je tu. Yes, digitalna mixeta na kojem on probao najbolje što, što je mogao izvući vokalno. Mm -hmm. Plaćen, svjerujem ko svi drugi bendovi. Smještaj, hrana, piće, backstage je bio bezbijeđen, putni troškovi, mm -hmm. možda i honorar neki, ne znam tako da ono misliš li da je nepravda učinjena prema bendu zato što su svirali prvi mislim da nije nikakva nepravda mislim ako već četiri benda sviraju neko će veoma neko će već svirat prvi uh -huh. tako da logično je bilo da na, na toj večeri paraliza kao najmlađi i najnoviji bend svira prvi a ostatak lineupa je bio isto baš kakav je trebao biti prema hajmo uslovno rečeno, reč, stažu. Da, Inner Sanctum je stariji od nekos... Popika, recimo. Za, još plus lokalni su, pa eto. Uh -huh. Tako da line-up je bio skroz ok. Mislim da svi bendovi vjerujemo od organizatora, iako ja njega ne poznajem lično, ispoštovan na isti način, i zbog troškova, i zvuka, i sa svim organizacijskim stvarima, da i sad ne nabrajam. Uh -huh. Tako da, ona, mislim da je ovo veoma velika nepravda benda Paraliza Buđenja sprem organizatora, Mm -hmm. koji se potrudio, koji se potrudio da uh, u Tuzli organizuje trodnevni festival na kojem će okupi 12 bendova, od toga dva izvan Bosne i Hercegovine. Što nije ni malo lak poduhvat, što troši veoma i, i resurse, i energiju, i vrijeme, i živce, na kraju krajeva i novac, ukoliko broj karata nije dostigo željeni nivo. Mm -hmm. Možda nije. Nije, bio, nije dobro promocija odrađena, mm -hmm. barem ja vjerujem da nije. Rekli su mi, jel, neki tu da negdje nisu vidjeli plakate, nisam ni ja. Baza je tek počela s radom. Mogla bit biti bolja, vjerujem, promocija, što bi možda povećalo broj ljudi, broj prodati karata. To je ovaj, do organizatora, možda će on biti sad u minusu, ali mislim da nije niko od bendova zakinut. Mislim, to će ti bolje zna, to će zna drugi bendovi, ja sam samo platio kartu. Mene su ispoštovali, da, odnosno kad ovo, kažem i mene, kažem popik, popik je ispoštovan od adresiraču, adresiraču ovo u pismenoj formi. Ako, ako ovo izađe posli onda će već pismena forma biti na uh, izvan svake kontrole .com. Ja Jer mislim zaista... da je to još jedna negativna praksa koja dolazi od strane sarajevskih bendova, a koju sam ja sad rekao da ću, adresi... da ću ih adresirati unatoč svom negodovanju mm -hmm. koje dolaze nakon ukazivanja na negativne prakse. A bojiš li se da, da, da će te osuda si, da si lik koji samo po mladim bendovima? O dobro, već su. Već ja su, jel? Da. Nemaš, šta je strah. To je sve okej. Okay. Ma mislim, meni je sasvim okej okay, da se razumijemo da ljudi imaju o, oprečne stavove i tako dalje. Meni je okej okay da ih je strah, Mime. Pazi, Mima mi, je novinar ja u ovom slučaju. Mima mi, mi, imaju novinar i na kraju kreva fan. Šta bi uradili? Mislim da su, da, da, ja da, da je ovo država koja ima 300. Ako mogu ono, 300. ono, efeksu napisat da je majk kurac jer nije pjevao na preplaćenom koncertu velikog festivala uh -huh. i da je zajebo i organizator uh -huh. i, i publiku, uh -huh. što ne bih ja mogu to napisati, jer je zajebo. Uh -huh. Toliko da se posle organizator morao vad izvinjavati publici. Uh -huh. Jer je platila kartu i došla iz raznih krajeva. Ti nisi upravo sad srao zadnjih 10 minuta o koncertu Paralize Buđenja, ti si adresirao njihov PR. Ostavlja se ovdje, ko, ko si ti da nama seriješ? Uh -huh. Ako sam prihvatio, jer volim rad muzičku kritiku obilaz koncerte u Sarajevu, širom BH, širom svijeta. I ako mogu napisat Jebiga, ono, Fat Mike je bio kurac jer je zajebao velik festival toliko da se festival morao izvinjavati publici, što ne bi mogao i napisati, ono, i vama da vam je kurac PR ili nastup ili bilo šta treći. Mm -hmm. Niste tolke, iz... ono, nema sve tih krava. Mm -hmm. Eto to je. Jasno. Mislim, tako ćemo jednostavno svet. Nema sve tih krava. Jebiga, ako je s tim meni mogo reći, lupa, kad sam svirao, nema teorije. Mm -hmm. Pa si napisao jedno. Udar ćete u zid ili ćete skontat kako ćete taj zid. Zar sam napisao to? Pa na našoj zadnjoj osvijeti kad smo bili predgrupa Gužveša sa stjeru, kad sam rekao e to je to, ali sad je ta, Aha. sad je ono, tačka prelovna, ili ćete udart u zid ili ćete skontat kako, nastavite ali ovo više ne ide. Pa smo mm -hmm. mi bili da bili pa udarli u zid. Mm -hmm. I šta ja sad trebam na ljutna šarana jer je napisao 2.12. udar ćete u zid pa tebi reći ti si kriv smo se mi raspali, nisi ti kriv, mi smo sami sebi krivi mm -hmm. i to je to pa sam nastavio poslije rad u drugom bendu. Pa izdo album, pa, izduo pa bilo album, super neke pa. stvari. Jasno, jasno. Ako je organizator zajebo bend, onda to oni otvoreno trebaju reći šta je dogovoreno i šta nije ispoštovano. Ja nemam na to ništa onda poslije dodati, jel? Ako su jedno dogovorili, a drugo dobili, to je okej. Okay. Ali ovakva prozivka bezdušne organizacije, mislim da ne stoji da je stvarno bezobrazno sprem organizatora. I u jednu ruku se nadam da su sebi zatvorili vrata ovi. Znaš, jer ako će ti ovako neko prozivati nakon što ih dovedeš u drugi grad, platiš smještaj hranu, piće, putne troškove, paziš na publiku, plaćaš, ano, ištampaš karte i sve. I da te neko zbog toga prozove, a ako, su, ako te zajebo po nekom ugovor pod navodnik ili ne znam ako je stvarno potpisan pismen ugovor ako te zajebo imaš puno pravo da se da izneseš sve detalje na vidjelo ovo smo dogovorili nije ispoštovano ta organizator ne valja a slobodno ga prozovite recite bendom a ne možete prifatati svirku kod njega u tom klubu u tom gradu za i slično ja se ne bih preduboko u ovu zavlače iz jednog prostog razloga što sam lično svirao tamo. Ono što mogu pričati su moja vlasta i iskustva, a moja vlasta i iskustva su sljedeća. Za ovu Tuzli što se desilo, čovjek je mogao da rizikuje novčanu kaznu, da navuče strah komšija, da ne znam šta da uradi za isti broj ljudi, za isti broj prodani karata i da na kraju niko od nas ne dobije ništa. Dakle, to je nešto što se moglo desiti. Bendovi. Mladi su bendovi. I bendovi će uvijek imati neki svoju viziju koja je ovakva ili onakva. Ja ću se prisjetiti intergrounda drugog u slogi 2007. ili 6. godine ili 5. Ko će ti ga znat više? Sviralo, svirao, svirao rapa, i sa pasima. To je Interground 2006. god godine, Šest. godine. Kad Sviro... je bio, je li to bilo u sa klub? Ne, ne, to je bilo, to je bilo u Slogi. To A, je, mislim, drugi underground. Svirao offside, svirao, svirali pasi, svirao Rapa Nui. Rapa po, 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 kile, Po kile, tata, totalna rasproda, je to ne, ta? ne ja. znam, ne znam. U svakom slučaju, ima jedna veoma zanimljiva stvar. Uh, e, Nekadašnji frontman rapa Nuija dođe na tonsku probu i padne mu na pamet iz totalnog, jel, ja sam imao 20 godina, 19, 20, on imao 22. Dakle, priglupi smo u realnom odnosu stvari. Sad objektivno se ljudi Objektivno, objektivno glupi, znaš. I mi zađemo na tonsku probu, naravno, kurac smo, ali Ensar odluči da suje majku toncu. Ja Tad je Branko, jedan divni čiko, vodio, vodio to, on stvarno miran. Morao je on rad da bil Jako miran čovjek. Svan, uvijek, uvijek, Naučilo ga se, se ga se sjećam, uvijek je bio odmjeren, fin i stvarno je nekako lijepo bilo ga vidjeti. Ja se se zvao Branko. Nek mi izvini ako, ako sam pogriješao. Još tada sam ja skontao jednu stvar koja je nekako osnova svega. Iako nisam razumio, shvatio sam da nešto nije okej okay sa tim ensarovim pristupom, mi smo odradili to kako treba, međutim kasnije sam shvatio da zapravo kada dođeš da sviraš, ti to trebaš posmatrati kao posao, kao biznis u smislu da li si ti tu plaćen valutom ideala svojih ili valutom novca, ti treba da se postaviš kao najveći profesionala što možeš da budiš. Dakle, uđeš u klub, vidiš šta se dešava, budeš uh, veoma koncizan u svojoj komunikaciji. Prva osoba s kojom ćeš se rukovat kada uđeš u klub je tonac. To je prva osoba. Ja sam to naučio na vlasti toj koži. Kada se rukuješ s toncem, kada ti kaže čovjek u 18 budi na bini, a ti 18 je na bini, kada ti čovjek kaže tišina svi, Hajmo samo noga bubanj. Nemoj pametovati. Pusti čovjeka da radi svoj posao. Nek bubnjar udara samo nogu, nek udara samo doboš, neko mora proći to štimanje. Tonske probe su najgora stvari kad na svijetu i onda fino to sve završiš i zahvališ se čovjeku. Ako se ti kurčiš dok si gore, ispadaš neprofesionalan, ispadaš kreten, čovjeku se sereš u hljeb. Sereš se svim ljudima koji dolaze na taj koncert, sereš im se tako što i nisi dopustio čovjeku da radi svoj posao, da našti malo zvuk. Kada dođe trenutak izlaska na binu, sprem se, pokušaj da ne budeš toliko vidno alkoholiziran da ne znaš gdje si. Ok, pop ti jednu dvije, nije problem. Ali gledaj da kad ti kaže čovjek na bin ste u 8.30, silazite sa binu u 21 .00. Ako ti to ne odgovara prije, ako ti remeti bilo kakve tvoje aspiracije, da li umjetničke, da li ideološke, da li bilo kakve, nemoj prije toga izaći. A ne izaći, završit sve i onda kukat i onda se žaliti. Dakle, jednostavno, kažeš ja se izvinjavam, ovo nama ne odgovara. Dakle, ako film traje sat i po, ne bi na televiziji trebalo pustiti sat i 10 minuta, je tako? onda onda nam fali pola filma, onda režiser Tarkovski ne zna, ne znamo šta je htio da kaže. Onda ne, ne razumijemo Frica Langa, kontač ne razumijemo zapravo sve moguće sfere njegovog umjetničkog dometa. To je nakle, kaže čovjek 8.30 na bin, u 9 sati silazite zbine. bine. U računa je uvijek da dvije minute safta ostaviš, da siđeš u 28 minuta. Na taj način, možda nećeš kupiti svu publiku, ali sutra, kada bude pitanje da li da dovede tebe ili neki drugi bend koji je bio nepristojen dovešća tebe. Zato jer si lagan za rad, jer si nasmijan. Nisu nikad, ne postoji koncert. Dakle, rijetki su koncerti. A meni je recimo to Tuzla bila. Ali inače su jako rijetki koncerti gdje sve štima. Jako rijetki. I normalno je da dosta ljudi ima zazire od problema na koncertima zazire od neočekivani situacija da li je to zato što nemam pojma nisu navikli na to ili su neiskusni ali naša reakcija je ono što nas odvaja od debilnosti i mislim da ono trebamo uh, naučiti kako da se ponašamo prema ljudima koji ulažu svoj novac trebamo naučiti kako da se ponašamo prema publici znaš bilo je dosta ne znam neki je bend prije nekog vremena se žalio. A evo što je pisao ovaj, kako se zove, naš Vedo na NISK, ovi, ovi italijani. Aha, ja, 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 koji su bili na ja, koji to, su što oh my god, pre... Ja, fucking ja, ja. disappointed, kontaš. Okej, okay, jasno mi je da si disappointed, ali realno gledano, šta tačno si, mislim, s jedne strane šta je sentiment Vedin, gdje Vedo čuje jako dobar bend i osjeća se loši jer klub nije pun. To se meni desilo milijon puta Sim, u Sarajevo. Ono, su s njim. To, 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 to su kad dođeš paču. pa vas je pet u publicu. Tako je. I na, ali znaš a, li a koliko... Pojde ali zna, ja sam vedi, ja sam vedi objašnjavao, vedo, ja, ja sam takvi koncerata u Sarajevu, u age u Prvo svirali do, smo, tako? Ne svirao, ne, nego ne, svirali smo sam se, znali smo to, dođemo samo bendovi, kažemo, zajebanci, besplatna proba. Tako je, bendovi, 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 svirao. Onda smo znali, do, plat kartu nas, jedan, možemo se za jedan sto skupiti. Ma mi smo e, znali bendovi, znali kupit bendovima kartu. Hoćemo li da pričamo? Evo da pričamo dva najgroznija moja iskustva koja sam imao. Dakle, samo da završimo ovu cijelu priču koju sam, koji sam počeo. Dakle, dođite na vrijeme, slušajte ljude koji su u organizaciji, zahvalite im se lijepo, adresirajte na vrijeme stvari i pokažite se kao profesionalci. Profesionalizam nije šminka, profesionalizam nije dobar rif, profesionalizam je zapravo kako se adaptiraš na situacije koje su neočekivane. Znam da će ljudi to tek da uče, neki tek uče, neki nikad neće naučiti, ali na kraju kreva to te i razdvaja po različitim sferama i tako dalje. E, da pričamo o empatiji i gledanju prazni sala. 2006. i krivu istinu ja dovodim u Sarajevo zajedno sa nekim, ne znam nija, Jel, jel' sedma bio mm. bilo? Jasno, ja mislim šesta ili sedma Šesta, jer ja nisam tad gledao Dakle je. Jer ako je sedma, gledo bi A šeste nisam gledao Kriva istina je došla u Sarajevo Deda ih je vozio Organizator je, jel' sa Save Jedan glavni glavnih likova Save I sa krivom istinom je bio još neko ne mogu sad da se sjetiti. Ti znaš krivu istinu, znaš kako sviraju, znaš koliko su značani, znaš kakav je bend. 60 ljudi je bilo, 60 karata, što je enormno za današnje neke situacije. Dakle, i, ali pazi. A još u to doba koju, koliko, koliko su kartu, tri marke, jel? Bila karta šest maraka. Mm Šest maraka je konzumacija uključena. Ja, znači tri marke karta. 60 ljudi, a ispred je bilo 100 koji nisu tijeli da uđu na krivu istinu. Ja sam se sramotio do te mjere da drugarce s kojom sam se tada družio nije ponudila svoje stane ona bila studenca da bendovi spavaju, ja ne bi mogu ljude gdje smjestiti. Mene je toliko bilo stid. I on su mental govorili, ne, ovo je super, sve je prošlo, ja sam njima dao sve te pare. Dakle, šta je, 60 puta 6, 360 maraka. Sve dao ljudima pare. Pokušao od sebe kupio te neka pića, hranu i to. Mene je bilo toliko stid. Hoćemo dalje da pričamo o najgorijem stidu mog svih vremena. Kad sam doveo Peter Pan Speedrock, koji smo mi skinuli Sa cifre od nekoliko hiljada eura na jednu jako, jako, jako prihvatljivu cifru za Sarajevo. Ljudi su skrenuli, došli u Sarajevo, full set odradili, 35 prodanih karata. Peter Pan Speedrock. Nakon toga ja Peter Pan Speedrock gledam pred 15.000 ljudi koji ginu dok slušaju taj band. Ginu. A ja sam u toj publici kao Exesol Arias. Imam pristup svemu gdje god samo zato jer je njima koncert Sarajevo bio genijalan. Njima je bilo genijalno. On su svirali sa Snake Eaterom, ja sam donio neki boca viskija, pola ih je spavalo kod mene kući, drugo pola je spavalo kod sve bubnjara. Pa to je meni bilo, ja sam htio da, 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 da uzim, umrem, da, da se ubiješ. da se ubijem koliko je meni neugodno bilo. Ja razumijem tu taj užas koji je Vedo prošao, to, taj, taj... Prošli smo ga svi Vedo. da, bukvalno. Ili, ili s ove, ili s one strane tako je, tako je, ali s druge strane, ni Peter Pan Speedrock, ni Krivajsna i bilo još Bruka Bendova, da sad ne nabrajamo redu, moj prvo, no, from the top of my head, što bi rekli, nisu rekli, oh, we are so fucking disappointed. Jarane, sviraš. Sviraš rock'n'roll u zemlju u kojoj rock'n'rolla nema. Da li je kriv organizator tog benda koji je doveo te Rimljane? Da li je on imao dovoljno plakata? Znaš, uvijek ima kao, ja nisam vidio plakat, ja nisam vidio, mislim, to su isprazne priče. Ja znam za, bukvalno, lično, realno gledano, znam za 95% koncerata koji se dešavaju u Sarajevu. Nažalost, na 70% u njih ne stignem da odem, ne stignem, koliko mogu odem, Na deset neći da odim. Iz jednog prstog što nam se ovo ili ono ne sviđa. imam potpuno pravo, ja mislim, da to biram. Nije jednostavno... Niko ne ide na sve koncerte, misli. Tako je. I to je ono što većina ljudi misli da treba stvarno da zaboravi. Na kraju kreva mi se sad nalazimo u jednoj prelaznoj fazi kao milenijalci koji stare, koji se ono drkamo sa nekom Gen Z ekipom koja će za dvije, tri godine da se najde takvi govana. Ili će prestati svirati. Ili će prestati svirati ili će, svirat il će shvatiti koliko su nebulozni u cijelu svojoj priči i tako dalje. Različite su generacije, različite su pristupi. Ja bi iskreno volio da sva mlada ekipa koja svira, ja sam nekako navikao da smo ti, ja, negativci, tako dalje, ali bih volio zaista da nađu, umjesto da traže žrtvenu janjat kojom će pravdat svoju neprofesionalnost, ali kao se tako dalje, ja bih volio da nađu nekoga u koga će vjerovat, koga će poslušat i ko će, hajde da vidim, reći nešto suprotno od ovoga što ja govorim. Da nađu nekoga ko je stvarno vjeruju i ko će im reći, hajde budi bahat, hajde budi seronja, hajde jebi matije ljudima samo da vidim ko je ta osoba koja je uspjela, a koja se ponaša na nivou 10. godišnjaka, 18. godišnjaka, 20. godišnjaka i tako dalje i tako dalje. Mislim da je tu isprazna priča. Minele, jes čitao ti šta dobro? Jesi gledao šta dobro? Ne ti menem tu ja, nešto malo uzval... veselo. E, uzelo sam sad iz Tuzle jednu knjigu da pročitam. Goran Pečanac, znaš ga je lično. Napisao je... Apiso, Kapitalizam i smrt knjigu. Dobro. Koja je veoma dobro odjeknula za sad u Hrvatskoj. Mislim da imamo promociju u Srbiji. Ekipa jedna, ne, ne smijem još ništa dava detalje, mi je rekla da će promocija, barem bi trebala da se planira biti na proljeći u Sarajevo. U maju, a znam ja i ko će da je vodi. Otkrićemo kad bude potvrđeno. A ja. Neću sad ništa da ona, samo su mi rekli, jer bi navodno ja trebao biti moderator, ali još nije ništa pa potvrđeno, eto. pa sam uzeo sebi odmah čitat ovaj, završio sam ovu blank od Feđe Štukana. I koji je o, a, finalna ocjena? A srednja žalost. I ovo oh, je ozbiljno. Srednja žalost, po meni pff, slab stil pisanja. Mislim, dobro, s jednim stranjem što je autobiografska, što je sve iznio na mm -hmm. crno na bijelo i što se ne libi reći, ja bih ga o svim svojim padovima. I ja tebi nije moju knjigu čitaš. doticanjima dna yes. u životu. To mi je yes. fakat ono u Sarajevu. Mislim, u BH u rad. Ali to trebao je, trebao je bolji urednik i, i lektura isto. Trebala je, trebala je dobra lektor, celo lektora. Uh -huh. uh, tako da ono plus za to, ali minus za, za stil pisanja i za ga, neke faktografske greške i, i, slično. Tako da nije ništa posebno. Ta knjiga treba, trebala je dobra kritika da, da Feđa zna na, na čemu je griješio i da se u tom stilu više ne otisne u pisanje. Oh, hoći se Feđa. Eto, pa ti objavlju uh, Eto, imam velika ona, očekivanja od, od pečanca, mislim, generalno lik. Ma ja se. ne, mislim, tvoj drug i veoma jebi ga i on je prošao. I upoznali smo se tak... pa to je Borsov drug. Aha, od Stapića, ja. To ja. ma ja njihov bor zna sviju, jer. Mislim, jer ono, on uvijek ističe, ono, i da je živio u Sarajevu, da je sviro i da je radio u korbizator. Tebe valjaju svi ovi koji nisu Sarajeva. iz, Agreba, što, iz Agreba, što su, su iz Zagreba i, Srbija, I, tako. I, I tako. Srbije, tako? I statovirani. Ma i Srbije... Ne voliš Srbe? A, onako. koji je Srbe, ne znaš. Imamo mi, do... mislim, naš, ono, naših par dobrih Srba. A to ima dobrih Srba. Ali to mi je sad na čitanju. Ono, ti preporku, ali rekao, ono, sad ću ja sama za 700. Nije Nijem. neko velg 190 strana, tamo pročitam do. To je potrebno da kaže da je kapitalizam smrt. Kapitalizam i smrt. A i smrt. Nije kapitalizam je smrt. smrt, nego ja mislim da on ono analizira vezu Kapitalizma, Kapitalizma i, smrt. i smrt. kroz psihoanalitičku teoriju, ja mislim. Oh. Tako da će možda biti meni ovo teško, ono, čitat nisam baš upoznat sa s, toliko s tom teorijom, ali mislim da fakat je dobro odjeklula. Vidim da je izašao intervju s njim, radio je drug Gordon Duhačak. Intervju mm -hmm. sa Goranom, nisam Vidio još Tako da ako nekog to interesuje, može pročitat na portalu Walter, ja se zove. Jeste, walter.ba, Walter Walter jeste Walter Portal, yes. Walter Portal, no, Walter Portal. ne znam kako je je. Kucajte Walter Portal, jeste, vidio sam Gordon Duhačak i radio intervju sa... A, od gledanja nisam nešto dana gledao planiram Dune 2 samo da stignem. Ma Ove, da, jer sam neki dan to je slikovica. neki dan Javališ sam ne odlu do Keca, opet, pa reko tamo da se pripremim. Jesi čitao knjigu? Nisam čitao knjigu. Ej, a knjige su bolje. Pa, uvijek bolje. su so knjige bolje. Jesu vjerujem knjige, knjige, knjige su bolje. Knjige jebiga, pa mislim, detaljnije su. Detaljnije su. Ma, meni je, iskreno da ti kažem, meni je Dune, Kec, ko slikovica. Meni je ko dobar artbook, znaš, ono kao interaktivni, ali nemam pojma pročitaj knjigu, sjebačeš se, dakle, Frank Herbert, sjebačeš se, kakva je knjiga. Ovo mislim, ostalo, mi je sad neke knjiga na čitanju, pa no, ne, ne, mogu ba, ja, baš... Ne, ono... mogu, ja ne znam, ja na dva Kindle čitam. Ne mogu baš Fui, fuje, sad fuj, Franka ubaciti to, jer ne imam fakat ove neki tri obavezne koje moram završiti, pa ono, sam da njih završim. A ne sledi me veoma ono, gužvast period u, u životu do, do jula, jebka. Pa zar je tako? Pa jes, jebka, ono, stižu me... Stižu me Sjećanja na svodavna, prviče. Sjećanja... Čija to pjesma je? Na svodavna, kundu... Jel to, a ja, Hal Crvena jabuka. Al dobro, hajde. Je prve. crvena jabuka je više procenta. Hal žera, tu je to, ne. Ma nemoj tako do Hal Hal veći od žera. O vas do života. Tako. Vas do se razumije, je božer. E Ej, sad mi dođe, ako nekog interesuje ona ja. informacija da Chagnostic Front svira tu u Novom Sadu. U fabrici. Jo? To si vidio već vijest? Vidio ja nisam vidio vijest, a vjerujem da ona to... Ne, ba jeb, nek vjerujem se jebu, ja radoš ona... se u nov, pušaj, kurac, od celtu Zagreb ili u Novi Sad, nek puše, kurac, puše. U Zagreb i onda autoputom do Novog a Sada. Pa samo gore dole, maja, šta ćemo, kada što radiš u životu, pojako i glavamo ove koncerte. Tako. Šta te boli, kurac? Jeska, univerzalna. I... Ja, ide, samo ide ovo. Samo ovo, ovo, Dobro, ovo, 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 Hvala ti. Nemoj srati po mladim bendama. Da, budi samo objektivan. Objektiv, samo objektiv. Ja, ja više nemam snage, trpim. Ja nemam, nemam se krst molim te, to je te, te srpske... A o Agnezdo Orlovo, a nije pobijedla Breskvica, vidi li ovo? Vidio sam, samo ne znam ko je pobjedio. Pa nemam pojma, brate. Misli ne pratim pr... fakat. Ne, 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 ne pratim. Vidio sam ja. da je ono nešto, isto ovude naziv za hrvatski pobjednik se zove Baby Lazanja, Lazanja jel? Baby, Baby, Lazanja. La, Baby Lazanja. Lazanja ti je svirao u nekom heavy metal bandu, davno. A pojenta je priči da sam neki Stoko dan... vidio, Vidio sam neki dan da je uh, Marko, uh, jeli urednik uh, Crnoslovlja, Aha ostavio pjesmu Pejna, dakle jednog od najvećih metal bendova današnjice koji prevodi Peter Taktren iz Hipokrisija. Čovjek je ba pokro Pejn, uzo riff Jarane Pejna, pjesmu od prije dvije godine i napravi ovu. Ja se sjebuo Jarane. Baby lazanja kontaš i kao ide je to, ide je taj kao Ukro fre. E, o, Ali ja moram metle ostaviti. U amanet. U amaneti. A, a, a ovaj, kako se zove, um, Breskvica nije pobjedila sa ovim svojim... Dun -dun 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 Srbovanjem. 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 Ona, ona je furala Kosovo, a ova što je pobjedila ima neku pjesmu koja se zove Ramonda. Ramonda Aha. je valjda neki srpski cvet vekovni. Aha, ja mislim da će biti ono nekako zapravo... Srbovanje versus Internacionala. Ne, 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 ne. <laughs> čekaj, čekaj, čekaj pjesma je koko sam ja uspio skontati o, o, Srbima u Prvom svjetskom vratu. <laughs> A znači još dalje je otišla u prošlost, jel? Back to basics. Čekaj. čekaj, čekaj. Ramonda ti je biljni feniks. Ima neka srpska Ramonda koja je kao biljni feniks među biljkama je kao samo kap vode i ona... Vaskrsne. Vaskrsne. Vaskrsne, ja. Jel moš vjerovati? Ramonda je bod. O slatka, slatka, slatka Ramonda. Srbija. <laughs> to je to. <laughs> <laughs> Tako <Oče>. ide, da. Ja. <laughs> to <laughs> je to la cijela pjesma. slatka, slatka, slatka Ramonda. Zgodne je prisva pravoslavna zvona. Aj čao, vidimo, sljede uskoro. <laughs> Ode kući. Još jedna epizoda iza nas. Nadam se da vam se svidjela. A ako vam se svidjela, postoji veoma jednostavan način da nas podržite. Jedina finansijska pomoć koju imamo je ona od Raje sa Patreona. Podržite nas i vi jednostavnom pretplatom na servisu Patreon na adresi patreon.com slash arnelsaric. Još jedan put patreon.com slash arnelsaric. Donacije počinje od samo 1 dolar mjesečno, a doniranje je sigurno, jednostavno i brzo. Nama znači iznimno mnogo. Podrškom na Patreonu podržavate sve podcast iz radioprodukcije, rad portala iznad svake kontrole i onaj koji kuca te ostale projekte kojima se bavim. Hvala vam i do slušanja.